U vezi vašeg zahteva za postupanje upravne inspekcije, Upravnog inspektorata Ministarstva za ljudska i manjinska prava, državnu upravu i lokalnu samoupravu kojim zahtevate poništenje rešenja opštinskog veća opštine Aleksinac o postavljanju v.d. načelnika opštinske uprave opštine Aleksinac, obaveštavam vas da je upravni inspektor postupio na osnovu ovlašćenja iz člana 3 i 19 stav 1 tačka 2 Zakona o upravnoj inspekciji i zapisnikom broj 038-38-25/2012/02 od 8.2.2012. godine predložio Skupštini opštine Aleksinac da ukine ili poništi rešenje opštinskog veća Aleksinac broj 01-020-5 od 26.1.2012. godine, kojim se Iva Stanković postavlja za vršioca dužnosti načelnika opštinske uprave u skladu sa članom 84 stav 1 Zakona o lokalnoj samoupravi. Skupštini opštine Aleksinac je ukazano da ako ne postupi u roku od mesec dana od dana dostavljanja zapisnika i ne ukine ili ne poništi rešenje opštinskog veća o postavljanju vršioca dužnosti načelnika opštinske uprave opštine Aleksinac broj 01-020-5 od 26.1.2012. godine, Ministarstvo za poslove lokalne samouprave ukinuće ili poništiti to rešenje u skladu sa članom 84 stav 2 Zakona o lokalnoj samoupravi. Upravni